Senjačko-dobojski kanton u novu godinu ušao je sa rekordnim budžetom od 595 miliona konvertibilnih maraka. O strateškim opredjeljenjima i planovima kantonalne vlade za 2024. godinu, ali i ostalim aktuelnostima iz Senjačko-dobojskog kantona, jutros razgovaramo sa premijerom Nezirom Pivićem. Gospodine Piviću, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Evo za početak jedna konkretna životna tema tiče se sanacije šteta od zemljotresa koji je krajem prošle godine pogodio područje Zenice. Koje su posljednje informacije? Jeste li dobili procjenu štete od grada i da li ćete pomoći i na koji način? Mi do ovog momenta, barem ja, nisam dobio informaciju o procjeni štete koju je trebalo raditi gradska komisija. I mi svakako, kao što smo i rekli prilikom izlaska na teren, da ćemo svakako pomoći u skladu sa našim mogućnostima u pogledu sanacije same štete. Vidjeli smo da su građani, naročito mjesta Ljubetova, pretrpili ozbiljne materijalne štete, čak da su određene kuće već procijenjene da nisu za stanovanje, kao i određene kuće koje su pretrpile određene štete, da i ono što svakako kanton će raditi u budućnosti, a takva je procedura da mi čekamo od strane grada procjenu štete i ono što grad u stvari ne može da nadoknadi, kanton će se uključiti u skladu sa svojim mogućnostima. Takva je procedura u slučaju da je bila šteta na području kantona u više od tri opštine ili grada, u tom slučaju kanton bi formirao svoju komisiju, pravio procjenu štete i konkretno izmirivao tu štetu. Dakle, ono što smo kazali prilikom prvog izlaska na teren i bili smo odmah naravno uz građane koji su pogođeni zemljotresom je da ćemo u skladu sa budžetom kantona i raspoloživim sredstvima biti od pomoći našim građanima. Vi ste bili dan odmah nakon potresa, da li ste u ovom međuvremenu vi ili neko od članova vlade išao ponovo u posjetu, obilazak? Znamo i da su određene škole pretrpjele također određena oštećenja. Tako. Upravo počinje i drugo polugodište za nekih 15 dana, pa šta sa školama, je li tu izvršena procjena, hoće li se moći održavati nastava, šta ako ne bude moglo? To sam upravo htio kazati, da su određeni školski objekti koji su vlasništvo kantona pretrpili određene štete i komisija ispred civilne zaštite kantona će vršiti procjenu tih objekata u smislu mogućnosti nastavka same škole u tim takvim objektima i civilna zaštita, odnosno direktor civilne zaštite je tu već preduzeo određene korake, naravno u saradnji sa Ministarstvom obrazovanja, a naravno kad govorimo o održavanju kontakata i saradnji, kao što je od prvog momenta, odmah neposredno nakon zemljotresa na terenu bio naš direktor civilne zaštite, tako i cijelo vrijeme komuniciramo sa terenom i pratimo stanje u smislu zaštite života građana. Kad očekujete da bi ta procjena trebala biti završena, pošto čini mi se oko 30. januara počinje drugo polugodište? Nema još puno vremena. Što se tiče školskih objekata, ona će biti završena u roku. Mislim da su tu već, da su izvršene procjene određenih objekata i da će se vrlo brzo sanirati šteta eventualno koja je nastala u školskim objektima, tako da ćemo sigurno spremni dočekati drugo polugodište kad govorimo o školskim objektima. Kakva vam je saradnja sa gradskom upravom Zenice i gradonačelnikom? Pa, nažalost, do ovog momenta ne možemo govoriti o nekoj odličnoj saradnji. Obično je od strane gradonačelnika takvi inputi bili da je on više onaj odmah upućivao nekakve kritike i napade. Mi ne želimo da se osvrćemo na to, mi želimo da radimo, da ostvarimo jednu korektnu saradnju u cilju pružanja što bolje usluge građanima i mislim da je to jedini ispravan način. U suprotnom, da način na koji je gradonačelnik želio da optužuje odmah kanton, da kanton neće učestvovati, da je to samo obećanje, mislim da nije ni prilika ni momenat i da se barem na takvim stvarima ne treba vršiti politizacija. I ovom prilikom bih pozvao još jedan put gradsku upravu i gradonačelnika da što prije odrade svoj dio posla, to jest da izvrši procjenu štete, a nakon toga da se na osnovu takve procjene po potrebi uključi kanton ukoliko to grad nije u mogućnosti u potpunosti da sanira.
Vi ste evo nepuna tri mjeseca premijer u Zeničko-Dobojskom kantonu. Kako sarađujete unutar vlade? Funkcioniše li sve između vas i ministara? Do ovog momenta ja moram kazati da je vlada radila punim kapacitetom, da nije protekla skoro niti jedna sedmica, da nismo imali sjednicu vlade. Bili su jako obimni dnevni redovi, dnevni red jako bio obimen skoro na svakoj sjednici vlade. Imali smo jako veliki broj tačaka koji smo rješavali. U prilog tome govori činjenica da smo ušli kao jedna od rijetkih vlada u potpunosti sa svim usvojenim financijskim planovima. Na prošloj sjednici vlade usvojili smo program rada koji je izuzetno obiman i faktički mi smo u potpunosti spremni ušli u ovu godinu. Moram kazati da od ovog momenta, vjerujem da će tako i ostati, sam rad vlade je takav da jednostavno sve tačke koje su bile na sjednici vlade su prolazile jednoglasno, da su svi ministri opredijeljeni za rad i da su u potpunosti se prihvatili posla. Faktički da smo završili sve te obaveze i da su ministri koji su faktički novi, jel, došli u vladu, preuzeli svoje obaveze i nisu čekali taj period prilagođavanja, nego naprosto preuzeli posao i to govori u prilog činjenica da smo faktički izvršili sve one obaveze koje treba da odradi vlada u smislu što kvalitetnije pripreme i realizacije projekata koji trebaju biti na usluzi građanima. Dakle, do ovog momenta siguran sam i u budućnosti da će vlada odlično funkcionisati, jedno puno razumijevanje, uvažavanje i to će sigurno tako i ostati. Imate i budžet za 2024. 595 miliona maraka, rekordan. Kazali ste maločas da je usvojeni program rada vlade. Dajte mi pet stvari koje će biti glavne, pet prioriteta. Naravno, mi smo i u svom ekspozeu istakli da će ova nova vlada u suštini se bazirati na neka tri osnovna principa. To su sigurnost, znači obzirom da imamo jako u globalnom nekom smislu imamo jako, jako određene momente da nesigurnosti, izazove, prijetnje sigurnosti, tako da će to jedan od fokusa svakako biti vlade, zatim stabilnost, obzirom da je Zeničko-Dobojski kanton poznat po tome da nemamo nekih kašnjenja, da nemamo nekih protesta, da nemamo nekog nezadovoljstva, i ono što jeste svakako vrlo važno, obzirom da je budžet rekordan, to je razvoj. Znači, mi smo konstatirali zajednički na vladi da je jedan od glavnih prioriteta kad govorimo o budućem radu vlade ono što se dešava oko kantonalnih bolnica, obzirom da smo evo usvojili i ide se u pravcu da kantonalna bolnica postane univerzitetska bolnica, da pojačamo materijalne uslove boravka samih pacijenata i rada naših ljekara u kantonalnoj bolnici, tako da će jedan od osnovnih projekata faktički biti upravo unutar samog zdravstva, da kako bi poboljšali napravili što bolje uslove za sve pacijente koji nažalost moraju eventualno boraviti u kantonalnoj bolnici. Zatim svakako ćemo fokus staviti na mlade, jer smo, evo, jučer sam imao sastanak sa mladim asistentima koji su uposlenici na Univerzitetu u Zenici, obzirom da plate nisu... Besplatan doktorski studij. Tako je, besplatan doktorski studij za sve uposlene na Univerzitetu u Zenici, obzirom da su troškovi studija jako visoki, da plate nisu baš na tom nivou kojim bi podrazumijevali da su unutar 4 godine kad se mora završiti doktorski studij su dostatne da se može ona isfinansirati sve to. Mi smo imali razumijevanje prema našim mladim istraživačima gdje nam je cilj da ostanu u Zenici, u Zeničko-Dobojskom kantonu, na Zeničkom univerzitetu, da i na taj način faktički pomognemo u tom pravcu. Pregovarate sa sindikatima o kolektivnim ugovorima, hoće li biti tu prostora za eventualno povećanje plata ili nešto slično? Kad govorimo o sindikatu osnovnog obrazovanja, zatim sindikatu državnih službenika i sindikatu MUP-a, mi smo obavili razgovore kao sa ekonomsko-socijalnim vijećem, što je bio faktički preduslov za usvajanje budžeta, i dogovorili smo da sljedeći sastanak bude krajem februara, kada ćemo vidjeti kakvo je punjenje budžeta. U odnosu na to ćemo razmotriti za prilikom potpisivanja novog kolektivnog ugovora koji su to mehanizmi i koje je mogućnost povećanja plata sam
samih uposlenika. Oni su iskazali zaista veliko razumijevanje ovom prilikom, im se zahvaljujem jer se i domaćinski faktički samim tim odnose prema budžetu i svjesni su ako bude prostora, kao što smo kazali, i vlada i raspoloženja da maksimalno poboljša materijalni status naših uposlenika iz razloga što vidimo da su cijene života svakako porasle, da je iz tog razloga neophodno da i sama primanja prate trend povećanja samih cijena. Ono što se trenutno dešava kad govorimo o sindikatu visokog obrazovanja, tu smo evo malo prije pomenuli jedan odličan gest, odnosno tako su barem pohvalili mladi asistenti, da smo omogućili besplatan doktorski studij uposlenicima na Univerzitetu u Zenici, zatim povećanje plata, linearno povećanje plata za sve uposlenike na Univerzitetu u Zenici, jer smatramo da bi procentualno povećanje plata u ovom momentu dovelo do toga da oni sa visokim platama imaju još veće plate, a oni sa manjim primanjima bi faktički dobili neznatno povećanje, što smatram neopravdanim u vremenu krize, visokih cijena. Iz tog razloga smo se opredijelili za takav pristup, kao i činjenicu da se povećava prijevoz, troškovi prijevoza sa maksimalnih 250 na 350 konvertibilnih maraka, ali isto tako smo najavili da ćemo svakako uvesti reda u smislu korištenja tih prava, jer vrlo često dobivamo prijave od građana da se vrši zloupotreba takvih prava. Dakle, naše opredjeljenje je da damo pravo onom kom je pripada, ali da spriječimo eventualne sve zloupotrebe koje bi eventualno išle u tom pravcu. Tako da je to jedna zaista pozitivna stvar kad govorimo o visokom obrazovanju. Smatramo da visoko obrazovanje, odnosno Univerzitet u Zenici, treba imati poseban status. Međutim, isto tako tražimo od njih da radi svoj posao vrlo profesionalno, transparentno, i u tom smislu smo već preduzeli određene korake. Puno posla, puno planova, nadam se da će biti i novca dovoljno za sve to što ste planirali, s obzirom na to da nije ni Zeničko-Dobojski kanton izuzetak po tom pitanju. U Bosni i Hercegovini većina budžeta ide na plate zapravo i socijalne naknade, ali eto, zaista ambiciozno ste krenuli, nadam se da će to sve što ste planirali biti ispunjeno. Ja vas ovaj put neću pitati za aktualnu političku situaciju, s obzirom na to da su vaši stavovi više manje poznati, ali hoću vas pitati za jednu stvar koja zavisi od političara u Bosni i Hercegovini. Bili ste i u vijeću ministara, zamjenik ministra pravde, u stranci demokratske akcije ste funkcioneri, bili ste i zastupnik u federalnom parlamentu prije evo ove premijerske funkcije u Zeničko-Dobojskom kantonu. Zanima me, evo, na kraju vaše mišljenje, stav o trenutnoj situaciji kada je riječ o BHRT-u. Ako dozvolite, samo prije nego što odgovorim na tako važno pitanje, je da Zeničko-Dobojski kanton, kad govorimo o predstavnicima, funkcionerima Zeničko-Dobojskog kantona, je možda jedan od rijetkih kantona, vrlo je važno to istaći, vjerovatno puno gledalaca apsolutno možda i ne zna tu informaciju, da ni jedan zastupnik u skupštini kantona nije profesionalac, da predsjedavajući skupštini volontirski radi svoj posao, da su plate premijera i ministara možda na 50. mjestu u kantonu i tako dalje. To govori o jednom domaćinskom odnosu samih funkcionera kad govorimo o Zeničko-Dobojskom kantonu, i nastojat ćemo da tako ostane. Vrlo važno pitanje jeste BHRT, to je faktički javni servis koji je potreban svim građanima, potreban je jedan neovisan medij koji će na jedan objektivan način informisati građane, a svjedoci smo da to vi radite na jedan takav način, i zaista ja lično i evo kao i osoba koja se nalazi na odgovornoj funkciji smatram da moramo pronaći mehanizme, izvore finansiranja BHRT-a kao jedne državne, nezavisne, objektivne medijske kuće koja je do sad pokazala i u najtežim trenucima i onom kad je uvijek bilo potrebno građanima, da su uvijek bili na raspolaganju, na ekspoziciji građanima, a ne određenim političkim strankama i grupacijama, nego naprotiv jedna objektivna medijska kuća koja mora ostati i dalje neovisna, a to se prije svega mora regulisati na način da ima obezbijeđeno stabilno finansiranje. Iz tog razloga apelujem i na sve građane da prije svega plaćaju onu obavezu koja jeste obaveza prema onome što trebamo imati, a to je nezavisno i objektivno
novinarstvo da izvršavaju svoje obaveze, apelujem na one koji mogu i odlučuju u ovom momentu da moraju pronaći mehanizam naplate i obezbeđenja finansijskih sredstava. Ono što po meni možda bilo najvažnije da se iz budžeta obezbijedi izvor finansiranja BHRT-u, jer smatramo da državna medijska kuća mora imati stabilan izvor finansiranja kako bismo faktički imali sve preduslove za jedno kvalitetno i objektivno informisanje, a što je neophodno u demokratskom društvu. Naravno, mi danas imamo jako puno određenih medija koji šalju i određene neprovjerene informacije, određene informacije koje nisu tačne. Iz tog razloga svi smo i navikli nekako na BHRT, imamo jedan onaj poseban osjećaj prema toj medijskoj kući i ja ne vidim apsolutno nikakav problem da se pronađu modaliteti, da se to financira prije svega iz budžeta, a naravno iz određenih pretplata, što je svakako obaveza svakog građana da izvršava svoju zakonsku obavezu. Hvala vam, gospodine Pivić, što ste bili naš gost ovoga jutra. Hvala vam na prilici.